Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Inckov izvještaj Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija, nastavak sprovođenja sarajevske politike, poručuju zvaničnici Srpske. Pavić, nema parlamentarne krize u Republici Srpskoj, ali je Stevandić smetnja vladajućoj koaliciji. Rektor Banjalučkog univerziteta Milan Mataruga podnio ostavku. Obilježen Mitrovdan, krsna slava boračke organizacije Republike Srpske. Ustavni sud Španije poništio deklaraciju o nezavisnosti. Sutra oblačno sa slabom kišom. Posljednji izvještaj visokog predstavnika u BiH Valentina Incka Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija, nastavak je sprovođenja sarajevske politike, poručuju danas zvaničnici Srpske. Incko je u izvještaju srpski narod uporedio sa fašistima, izjavio je predsjednik Srpske Milorad Dodik. Visoki predstavnik u BiH Valentin Incko je u svom izvještaju Savjetu bezbjednosti UN-a nastavio da laže o Srpskoj, a nije se ni osvrnuo na Federaciju BiH ni na nivou BiH gdje vlast ne funkcioniše, gdje se ne sprovodi reformska agenda, izjavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. On je naveo da su institucije Srpske dostavile svoj izvještaj, te da je ruski predstavnik koristio te materijale da bi obavijestio Savjet bezbjednosti o stvarnom stanju. Sve što je rekao u Republici Srpskoj dramatično je slagao i očigledno kupuje vrijeme i dobru platu koju tamo prima. On prima 24.000 eura, ništa ne radi, ne treba ništa ni da radi, on treba da ode odavde, a on ne treba ničemu ovdje, ničemu ne služi. Sličnog mišljenja je i predsjednik DNS-a Marko Pavić. On je izjavio da je iz posljednjeg izvještaja koji je visoki predstavnik u BiH Valentin Incko podnio Savjetu bezbjednosti UN-a vidljivo da je protiv Republike Srpske i da služe samo jednoj strani u BiH i malom broju zemalja u Europi. Njegov izvještaj je isključivo uporen protiv Republike Srpske i protiv pojedinaca u Republici Srpskoj. On služi onoj grupi zemalja koji su formirali sud u Hagu i koji sudi samo Srbima, i on je dio institucije koja želi samo da sudi Srbima, tako da ne vrijedi to zaista komentarisati. Meni jedino što je drago da su i u Savjetu bezbjednosti neki ambasadori uvidjeli šta to radi Incko i da su to javno rekli. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović kaže da Srpska ne zaslužuje tretman kakav sada ima od visokog predstavnika u BiH Valentina Incka, jer je u skladu sa Ustavom i zakonima ispoštovala sve dogovore koji su postignuti unutar BiH, uključujući i o reformskoj agendi. Mislim da Republika Srpska ne zaslužuje takav tretman od visokog predstavnika i to već nekoliko godina pokušava da dokazuje. Ako uzmete sve dogovore koji su bili unutar Bosne i Hercegovine, počevo od agende pa ne znam šta sve nije bilo, Republika Srpska je istrajna u izvršavanju svojih obaveza, one koje su Ustavom i zakonom definisane. Zamjenik stalog predstavnika Rusije u UN-u Vladimir Safronkov rekao je da je posljednji izvještaj visokog predstavnika u BiH Valentina Incka pred Vijećem bezbjednosti UN-a najneobjektivniji u posljednjih 8 godina, te optužio Incka za srbofobiju. Sadašnji dokument manje govori o realizaciji mirovnog sporazuma, a više predstavlja skup napada na Republiku Srpsku izabranih tendenciozno, pristrasno, što su nažalost već u sali prihvatile neke delegacije, rekao je Safronkov. Predsjednik DNS-a Marko Pavić rekao je da u Republici Srpskoj nema parlamentarne krize jer se sve odluke donose jakom većinom. On je istakao da je njegov stav u referendumu bio da se ide sa provođenjem sada već povučene odluke, ali samo zajedno sa opozicijom. Pavić je izdvojio i Nenada Stevandića, predsjednika Ujedinjene Srpske, kao smetnju vladajućoj koaliciji. Republika Srpska nije blokirana, rekao je lider DNS-a Marko Pavić, koji je imao namjeru da ispravi neke, kako je rekao, pogrešne medijske navode u vezi sa njihovim stavovima o referendumu. On je priznao da je bio za da se referendum održi, ali uz podršku opozicije, te da nikada nije rekao da poslanici iz njegove stranke neće glasati za povlačenje odluke o sprovođenju referenduma o sudu i tužilaštu BiH. Tačno je da bi bili sa opozicijom, da su oni htjeli da mi provedemo referendum. Ali kako oni sami kažu, mi smo samo htjeli na čistac da izvedemo vladajuću koaliciju. Što se toga tiče, vladajuća koalicija nema razloga
da se stidi ni boji, jer mi smo prihvatili ono što je opozicija tražila prije 2 godine. Oni koji pokušavaju reći da je kriza u Republici Srpskoj, varaju se, jer tamo gdje se sve odluke donose jednom dobrom većinom, kao što je 46 glasova ili 47 koliko imamo, tu nema krize. Potpredsjednik DNS-a Nedeljko Čubrilović, govoreći kao predsjednik Narodne skupštine, potvrdio je da mu na nedavnom sastanku u parlamentu nije prijetila američka ambasadorka u BiH Maureen Cormack, niti je bilo riječi o uvođenju sankcija ukoliko u parlamentu ne bude povučena odluka o referendumu. Nikakvih prijetnji nije bilo, pogotovo ne da je pominjana porodica, da je pominjana Narodna skupština ili da sam pominjan ja lično, ni prema bilo kom drugom zvaničniku Republike Srpske. Dakle, bio je to jedan razgovor o nekoliko tema. Predsjednik DNS-a Marko Pavić ponovo je spomenuo predsjednika Ujedinjene Srpske Nenada Stevandića, za koga je rekao da je smetnja vladajućoj koaliciji, ali da se nada da on neće pokvariti odnose DNS-a i SNSD-a. I mi politiku i način na koji politiku vodi Stevandić ne podržavamo. To je politika usmjerena na to daj od drugih stranaka da otkinem nešto pa da pokažem svoju snagu. Ja bih samo preporučio da on među glasačima nađe svoje mjesto, a među drugim strankama neće. Odgovarajući na pitanje hoće li i kada oni dati svog kandidata u okviru vladajuće koalicije za predsjednika Republike Srpske ili srpskog člana predsjedništva BiH, Pavić navodi. DNS šta je sebi zacrto, 100.000 glasova od 12 do 15 poslanika, 2 poslanika na nivou Bosne i Hercegovine i jednu od pojedinačnih funkcija ili člana predsjedništva BiH ili predsjednika Republike Srpske. U ovoj stranci tvrde da o izbornim kandidatima sa SNSD-om i Socijalističkom partijom još nisu razgovarali, ali da će o željama i ciljevima tek kada sjednu za zajednički sto, pa će da vide gdje će se naći. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je parlamentarna većina u Srpskoj stabilna i da radi svoj posao, što se pokazalo i na posljednjoj sjednici Narodne skupštine. Komentarišući izjavu predsjednika DNS-a Marka Pavića da je lider Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić prepreka koaliciji SNSD-a i DNS-a, Dodik, koji je i predsjednik SNSD-a, rekao je novinarima u Nevesinju da nema nikakvih problema u koaliciji, kao ni sa DNS-om. Stevandić vodi svoju autentičnu politiku i na strani je dobrih rješenja za Republiku Srpsku. Mi u tom pogledu nemamo nijedan problem ni sa DNS-om ni sa Stevandićem, naveo je Dodik. Rektor Banjalučkog univerziteta Milan Mataruga podnio je danas ostavku, a o razlozima će pred novinarima da govori kako je pismeno navedeno sutra. Predstavnici studenata i danas su Matarugu pozivali na ostavku te poručili da će, ukoliko to ne učini, organizovati masovne proteste sa oko 2000 studenata. Iako izgleda da cijela ova halabuka oko smjene rektora ima političku pozadinu i unutar stranački sukob rukovodstva univerziteta, predsjednik Unije studenata Ratko Savić ističe da je najveći razlog za traženu smjenu rektora prijetnja smrću njegovim kolegama zbog slučaja seksualnog uznemiravanja studentkinja na Tehnološkom fakultetu od strane radnika studentske službe. Poručuju da neće odustati od rasvjetljavanja ove afere. Mi znamo da iza Balabana stoji određena grupa ljudi na univerzitetu i da su tu ozbiljne stvari, ozbiljne optužbe, da se ozbiljan kriminal dešava, ozbiljna korupcija, prodaja ispita i ne samo to i brojne druge stvari koje su jako gnusne i jako nepodošljive. Vjerujte da kad se sve raspetlja da će to biti afera koja će potresti cijeli region, a ne samo Banja Luku i Republiku Srpsku. Potpredsjednik Saveza studenata Tehnološkog fakulteta Radomir Tešić došao je sa ljekarskim nalazom iz hitne pomoći. Zbog prijetnji smrću da će plivati Vrbasom, umalo je, kaže, doživio srčani udar. Objašnjava da im je prvo nuđen mito od 60.000 maraka kako bi se afera u vezi sa seksualnim uznemiravanjem zataškala. On je rekao da su prijavili osobu koja im je prijetila i da je to sada na tužilaštvu. Naravno, ja i kolega smo to odbili. Nakon toga krenulo su razne ucjene. Što je vrhunac svega, bila je ta prijetnja, nije više ni ucjena, nego prijetnja smrću. I nije više stvar sad da smo samo to ja i on u pitanju, nego to povezuje osobe sa strane. Tipa nas dvojica idemo fakultetom, strepimo da li ćemo se naći u društvu, da ne bi neko zapucao tu da stradaju nevine osobe ili šta već. Savić tvrdi da već ima podršku brojnih profesora i dekana pojedinih fakulteta, kao i predstavnika studentskih organizacija iz Federacije BiH.
Ukoliko on podnese ostavku, kad dobijemo nekog VD dužnosti koji će ponoviti isto ono, znate, mi to ne možemo, znate, to je sad ovo, opet ćemo izaći na protest. Onog trenutka kad se odlučimo za proteste, sazvaćemo sve studente i budite sigurni da će nas biti nekoliko hiljada. Nemamo mi problem sa Milanom Matarugom kao Milanom Matarugom. Ali ako imate rektora koji kaže da postoji nešto da on to ne može rasvijetiti, što će nam rektora da? Iako se studenti nikako ne bi trebali miješati u politiku, umjesto da se stidi, predsjednik Unije studenata diči se time što je član SNSD-a. Ja sam i kako je to veze ima? Ja nisam funkcioner SNSD-a, ne sprovodim politiku SNSD-a, je članacom SNSD-a zato što mi sviđa Milorad Dodik, je li to krivično djelo, je li to nešto sporno? Što ja mislim da je Milorad Dodik dobar političar i to sve, i to je moje neko lično opredeljenje, ali kakve veze ovo ima sa Miloradom Dodikom i sa politikom i sa SNSD-om? Aj nek to neko objasni od svih ti koji, sami objasnite kako i šta. Smirenim tonom rektor Univerziteta u Banja Luci Milan Mataruga danas je rekao kratko da će se sve, pa i o njegovoj ostavci, znati narednih dana, a možda i na vanrednoj sjednici Senata u petak. Bićete na vrijeme obavješteni o svim detaljima razgovora i očekujemo realno je do kraja sedmice vanrednu sjednicu Senata na kojoj ćemo razgovarati o tim detaljima. Jeste li jutros podnijeli ostavku? Nisam još uvijek, ali ja vas molim da o tome ne razgovaramo. Kasno popodne stiglo je pismeno obavještenje iz univerziteta da je rektor Mataruga Senatu uputio ostavku, a da će razloge ostavke obrazložiti na sutrašnjoj konferenciji za novinare. Iako se ljekari Zvorničke bolnice, koji su prošlog mjeseca danima protestovali zbog smjene direktora Milorada Drljevića, javno ne oglašavaju, to ne znači da se situacija u ovoj zdravstvenoj ustanovi smirila. Ljekari za BN televiziju navode da je 70% zaposlenih nezadovoljno radom i ponašanjem VD direktora Jovana Okuke i njegove zamjenice Ivane Prodanović, a naročito nezakonitim imenovanjem načelnika odjeljenja i službi, jer većina od njih nema potrebne kvalifikacije za te funkcije. Prema njihovim tvrdnjama, najgore stanje je naročito nakon dolaska Lazara Prodanovića kao ispomoć, jer njega smatraju odgovornim. Predstavnici udruženja proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata razočarani su jučerašnjim sastankom sa glavnim tužiocem Haškog tribunala Seržom Bramercom i vršiocem dužnosti glavnog tužioca BiH Gordanom Tadić, koji ništa ne rade da ne bude povlašćenih u procesuiranju ratnih zločina. Nisu dobili ni odgovor zašto su u tom procesu u povlaštenom položaju većinski narodi u Hrvatskoj, BiH i na Kosmetu. Također, Haški tribunal ignoriše institucije Republike Srpske i njihove zahtjeve da im bude vraćen dio dokumenata koje je taj sud prikupio tokom rada koji se približava kraju. Pravosuđe BiH ne radi objektivno kada su u pitanju suđenja za ratne zločine. Hrvati i Bošnjaci su u povlaštenom položaju zbog čega presude padaju na drugostepenim postupcima, pa pred sudom BiH od ukupnog broja osuđenih za ratne zločine njih oko 10% su Bošnjaci, a 70% Srbi, ističe predsjednik Republičke organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Nedeljko Mitrović. O svemu je, kaže, obavijestio i glavnog tužioca Haškog tribunala Serža Bramerca, ali ne očekuje podršku. Posebno i boli slučaj Atifa Dudakovića, za koga im je još 2008. godine obećano da će početi proces, ali još uvijek nema rezultata. Slično obećanje davao je Barašin, možda su i oni smijenjeni zbog toga. Jurčević je odstupio kasnije. Barašin je također obećavao do juna mjeseca 2012. 13. Salihović ne mogu komentarisati da je zbog toga, ali evo vidjet ćemo, znamo da je 4-5 tužilaca imalo predmet Dudakovića i da nije niko dovršio taj predmet. Haški tribunal ignoriše i institucije Republike Srpske i njihove zahtjeve da im bude vraćen dio dokumenata koje je taj sud prikupio tokom rada koji se približava kraju. Zato su predstavnici udruženja juče u Sarajevu od Bramerca zatražili da Banja Luka ima slobodan direktan ulaz u Hašku elektronsku arhivu, za koju je planirano da bude dostavljena informativnom centru u Sarajevu. Od Bramerca su dobili sljedeći odgovor. On je kasnije, ne znam zbog čega ili je to samo obmana, ipak je rekao, zavisi od zainteresovanih strana da će moći i Banja Luka pored Sarajeva i Mostar eventualno, ako pokažu interes, da će se moći instalisati taj informacijni sistem, centar, preko koje će moći sve ući u bazu tih podataka koja bude bila u Haškom tribunalu. Mitrović je rekao da su predstavnici udruženja na sastanku sa Seržom Bramercom i Gordanom Tadić skazali i nezadovoljstvo procesom traženja nestalih Srba, kao i presudom Naseru Oriću. Iz Republičke organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila danas su također istakli da će tražiti povećanje porodične invalidnine za narednu godinu.
Direktoru Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica Miloradu Kojiću upućene su prijetnje smrću, o čemu je obaviješteno Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske, saopšteno iz Republičkog centra. Iz centra navode da su prijetnje upućene juče i ističu da vjeruju da će MUP Srpske istražiti slučaj do kraja i identifikovati počinioca. Na krajnje vulgaran i primitivan način, koristeći uvrede na nacionalnoj i vjerskoj osnovi, lice koje je pozvalo službeni broj centra izreklo je niz neprimjerenih kvalifikacija u vezi sa aktivnostima kojima se centar bavi, stavljajući u kontekst Kojića lično i njegovu ulogu u istraživanju događaja iz proteklog rata, dodaje se u saopštenju. U crkvi Vaznesenja Gospodnjeg u Nevesinju danas je služena sveta arhijerejska liturgija povodom Mitrovdana, Dana opštine i slave boračke organizacije Republike Srpske te obilježavanja mitrovdanskih bitaka 1992. i 1994. godine. Spomenik borcima za slobodu otkrili su majka dva poginula borca Vojske Republike Srpske, Dušanka Kuzman, te sin poginulog borca koji je rođen nakon očeve smrti, Momčilo Vuković, zajedno sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom te ministrom rada i boračko-invalidske zaštite Milenkom Savanovićem i načelnikom opštine Nevesinje Milenkom Avdalovićem. Dušanka Kuzman imala je samo jednu poruku. Ovo mi puno znači, pa sam ovo doživjela. Puno za srpski narod. Budite jedinstveni, niko nam ništa ne može. Mitrovdanskim bitkama iz 1992. i 1994. godine odbranjeno je Nevesinje, Hercegovina i Republika Srpska, a 476 boraca Nevesinske brigade dala su život za Republiku Srpsku. A oni koji su tada branili Srpsku kažu da bi opet branili svoja ognjišta, ali ukazuju na težak položaj boraca. Mi danas i molimo za naše poginule saborce, molimo se za naše ranjenike, molimo se i za sve preživjele borce da sutra, ali nisu dovoljne samo molbe da bi preživjeli demobilisani borci, bolje živjeli i imali bolji položaj. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sa ratnim komandantom Novicom Gušićem primio je povelju opštine Nevesinje, a otkrivanju spomenika i služenju svete arhijerejske liturgije prisustvovao je i srpski član predsjedništva BiH Mladen Ivanić. Zahvaljujem se načelniku što je u ovoj godini našao mogućnost da sabere i okupi zainteresovane i da se izgradi i postavi ovaj spomenik svim učesnicima i stradalim ratovima na ovom prostoru kroz istoriju. To je ova jedinstvena prilika da svi na jedan način budu obilježeni i da na jednom mjestu se pokaže da ovdje nema podjela i da ovdje su svi oni koji su ratovali, učestvovali i borili se za slobodu ovog naroda i ovog kraja. Ovdje je očito bio veliko herojstvo Nevesinjaca, Nevesinske brigade, koja je zaista taj put, posebno prvi put kad je bila prva ofanziva, izdržala mnogo, mnogo jače snage i praktično odbranila cijelu Hercegovinu. Vjerovatno bi tok ovog rata zadnjeg bio drugačiji da to nije bilo i zato zaista istinska zahvalnost tim ljudima koji su u suštini ne odbranili samo Hercegovinu, nego time i cijelu Republiku Srpsku, a posebno ovaj spomenik koji pokazuje neku vrstu jedinstva i onoga što je ovaj kraj dao za istoriju srpskog naroda. Obilježavanju slave boračke organizacije Republike Srpske prisustvovali su poslanici, ratni komandanti, bivši borci, građani Nevesinja i ostalih istočno-hercegovačkih opština i grada Trebinja. Republici Srpskoj je danas potrebno jedinstvo kao što su ga imali borci kada su je stvarali i branili u ratu. Poručeno je ovo danas na krsnoj slavi boračke organizacije opštine Prnjavor. Minutom ćutanja za 623 poginula borca, lomljenjem slavskog kolača i osveštanjem slavskog žita u Prnjavoru je obilježen Mitrovdan, krsna slava boračke organizacije Prnjavor. Iz ove opštine koja ima 8000 demobilisanih boraca poslana je poruka da je Republici Srpskoj danas neophodno jedinstvo. Kad smo stvarali i borili se za Republiku Srpsku, bili smo oko jedan jedinstveni. Ono što sad nam nedostaje u ovom vremenu, a to je upravo da kako smo stvarali Republiku Srpsku, da je sada tako čuvamo i branimo i to je jedina garancija ostanka Republike Srpske. Pri obilježavanja slave rukovodstvo boračke organizacije opštine Prnjavor posjetilo je nove prostorije boračke organizacije, nekadašnja zgrada poreske uprave, koja je boračkoj data na trajno korištenje. Trenutno je renoviran gornji sprat, ostaje sanacija krova i izgradnja spomen sobe. Ti prostori imaju više sadržaja, poslije počev od kancelarijski, gdje se jednostavno opslužuju stranke, sala gdje se drže sastanke,
dokumentaciona sala, zatim spomen soba i prijemna kancelarija. Mi očekujemo da negdje do kraja šestoga mjeseca, ako Bog da za Vidovdan, kompletno zgrada bude renovirana i urađena i završena spomen soba. Borcima je Mitrovdan čestitao i načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš. Kaže, uvjeren je da Boračka i opština čine sve što mogu za demobilisane borce, porodice poginulih i ratne vojne invalide. I ono što mi je posebno drago i što želim da pozdravim jeste njihovu inicijativu, njihovu volju, želju da prije svega ovom gradu i ovoj opštini ostave jedan prostor koji će biti na ponos svima nama. To neće samo biti kancelarije boračke organizacije, nego će to biti jedna kompletna arhiva svih onih dešavanja koji su bili u ovom periodu rata. I ono što je posebno drago jeste da boračka organizacija ne samo da radi na samom objektu, nego radi i na prikupljanju kompletne građe, od fotografija do svih drugih dokumenata. Preseljenje u renovirani dio prostorija boračke organizacije očekuje se tokom sljedeće sedmice. Krsnu slavu boračke organizacije Republike Srpske Mitrovdan lomljenjem slavskog kolača, molitvom i slavskim ručkom obilježila je i opštinska organizacija u Derventi. Lomljenjem slavskog kolača te slavskim ručkom boračka organizacija opštine Derventa proslavila je svoju krsnu slavu svetog velikomučenika Dimitrija Mitrovdan. Čestitajući krsnu slavu svim borcima i boračkim organizacijama, predsjednik opštinske boračke organizacije Derventa Boro Dobrilović izjavio je da su za obnovu i današnji izglede Dervente nakon ratnih dešavanja dobrim dijelom zaslužni borci i boračka organizacija. Mi smo zadovoljni i kažem svagdje gdje imam priliku to ističem, imamo pravo malo da se i ponosimo Derventom, mislim na boračku organizaciju. Jer svi znaju da je Derventa bila jedna od najprošenijih gradova u Bosni i Hercegovini, znači posle Vukovara odmah. Naravno da su tu doprinili i borci da se to obnovi, a danas imamo jednu ljepoticu, pa mislim da je to malo zasluga i između ostalog i boraca i boračke organizacije. Slavskoj svečanosti prisustvovao je i načelnik ove lokalne zajednice Milorad Simić, koji je naglasio da je boračka organizacija veoma važan segment u razvoju opštine Derventa i naveo da su svi zajedno zaslužni za današnji izgled ove opštine i napredak na mnogim poljima. Prilika je da počesto čujemo da je kod nas kao biva nešto dobro. Daleko je to od velikog dobra, ali je bolje nego na mnogim drugim mjestima. Apsolutno boračka organizacija ima svoju ulogu, u tome značajnu. To su ljudi koji su pretekli praveći ovu Republiku Srpsku. Nažalost, neki nisu pretekli. E, ne smijemo zaradi njih koji su evo dali to najsvetije, taj svoj život, da ih se ne zaboravlja. Ne na način da ćemo mi otići na spomenik i kao evo poklonca, nećemo se sjetiti pojedinačno nikoga. Ajmo tada očutati, ajmo tada vratiti film. Jest prošlo puno godina, ali to je tako svježe i to na kraju krajeva ne može nikada proći u dušama ljudi. Predsjednik predsjedništva boračke organizacije Derventa Čedo Vujčić ukazao je na nezavidan položaj boračke populacije u društvu. Ništa novo neću reći ako kažem da je uz porodice poginulih boraca i ratne vojne invalide koji su naravno podnijeli najveći teret u odbrambeno-otadžbinskom ratu i jedna cijela plejada boraca, prvenstveno prve kategorije, u izuzetno nezavidnoj situaciji. I to je upravo jedna od stvari o kojoj treba u narednom periodu da se povede računa i da se proba naći način, odnosno da se mora naći način kako bi ta kategorija boraca bila dočekala starost sa nekakvom dozom sigurnosti. Opština Derventa ima oko 800 ratnih vojnih invalida, nešto manje od 2.500 boraca koji primaju borački dodatak i oko 400 odlikovanih boraca. Nažalost, 608 boraca sa područja Derventske opštine izgubilo je život tokom ratnih dešavanja i njima dugujemo neizmjernu zahvalnost, dodao je Vujčić. Mitrovdan krsna slava boračke organizacije obilježena je danas i u Modriči. Ovom prilikom položeno je cvijeće u spomen sobi opštinske boračke organizacije, nakon čega je služen slavski obred u Svetosavskom domu hrama Uspenja Presvete Bogorodice. Obeležavanje Mitrovdana krsne slave boračke organizacije u Modriči započelo je polaganjem venaca u spomen sobi opštinske boračke organizacije, gde su i upaljene sveće. Otac poginulog borca Save, Marijan Goranović, zahvalan je što se čuva sećanje na stradale borce te istakao da bol za sinom jedincem koji je poginuo u 21. godini života ne jenjava ni nakon toliko godina. Nama je žalost, mi ne možemo iz te tuge nikad izaći. I mene to ostalo vječito u mome srcu. Ja nikad zapjevo nisam ni poigrao.
moje srce ožalošćeno, skroz, ja nikad ne mogu više to. Ali ne mogu ja sad živ uzemno, moramo i dalje nastaviti, i dalje se družiti, dalje posjećati grobove, posjećati slike, posjećati sve to. Milutin Vračević, predsjednik opštinske boračke organizacije, istakao je da se obeležavanje Mitrovdana čuva sećanje na stradale borce, ali i da je to prilika da se sagledaju rezultati rada organizacije, kao i da se razgovara o položaju i stavovima boračke populacije. Naša je poruka jedinstvena, da boračka organizacija treba da ostane jedinstvena kao što smo bili 92. Kad se nismo podijelili, kad smo jedinstveno kao pripadnici srpskog naroda krenuli u odbranu, odnosno stvaranju Republike Srpske. Više nismo mogli da odbranimo onu državu koju smo najviše i voljeli i stvarali, ali smo onda pokušali da stvorimo Republiku Srpsku. Nakon polaganja cveća u spomen sobi opštinske boračke organizacije služen je i slavski obred u Svetosavskom domu hrama Uspenja Presvete Bogorodice, a slavski kolač prelomili su domaćin slave Predrag Simić, predsjednik mesnog odbora boračke organizacije Modriča centar, i kum slave Mladen Krekić, načelnik opštine Modriča. Krsna slava boračke organizacije Republike Srpske Mitrovdan danas je obilježena i u Tesliću. Proslava krsne slave boračke organizacije Republike Srpske Mitrovdana u Tesliću je počela služenjem svete liturgije u spomen hramu Presvete Trojice, poslije čega je uslijedilo služenje parastosa za sve srpske borce stradale u posljednjem otadžbinskom ratu i polaganje vijenaca na spomen ploče na kojima su uklesana njihova imena. Slavski obred je obavljen u duhu srpske pravoslavne tradicije. Predsjednik Tesličke boračke organizacije Stanko Stanković istakao je da je slavski dan ujedno prilika da se napravi osvrt na sve one aktivnosti koje su obilježile rad organizacije u proteklih godinu dana, među kojima je posebno izdvojio rad na monografiji o ratnim dešavanjima na prostoru opštine. Također je to bila prilika da u ovoj godini učinimo jedan iskorak u pravcu da zabilježimo ono što se događalo u prethodnom odbrambeno-otadžbinskom ratu na prostoru opštine Teslić, da uradimo monografiju koja je sada pri kraju i koja će biti prezentovana borcima i javnosti početkom godine, to je za Dan borca, i da ostavimo trag, znači pisani trag o onome što su radili srpski borci na prostoru opštine Teslić, zašto su položili 549 života, zašto je preko 3000 ranjenih srpskih boraca koji su svojim životima, svojim dijelovima tijela branili opštinu Teslić, stvarali Republiku Srpsku. Čestitajući krsnu slavu pripadnicima boračke organizacije, predsjednik lokalnog parlamenta Miroljub Letić rekao je da su borci dali nemjerljiv doprinos za slobodu i opšte stvaranje i očuvanje Republike Srpske. On je naglasio da se iz opštinskog budžeta u granicama mogućnosti redovno izdvajaju sredstva za ostvarivanje dopunskih prava boračkih kategorija, cijeneći da je to obaveza koja ne smije biti dovedena u pitanje. U svakom slučaju da lokalna uprava i skupština opštine će i u narednom periodu obezbeđivati određena sredstva za populaciju boraca, ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca, porodica poginulih naravno, i da ćemo gledati da u svakom budžetu predvidimo čak i veća sredstva nego što su to u ovom periodu. Sigurno da to nije dovoljno i u svakom slučaju je neophodno da ta sredstva budu veća, ali evo, s obzirom na naše mogućnosti, kažem, trudit ćemo se da ne zaboravimo, ne samo da ćemo se truditi, nego nam je to i obaveza. Pored pripadnika boračke organizacije, slavskoj svečanosti prisustvovali su i predstavnici svih opštinskih institucija. Krsnu slavu Mitrovdan proslavili su danas i u DNS-u. Lomljenjem slavskog kolača i vjerskim obredom, predstavnici ove stranke u Banja Luci obilježili su svoju slavu Svetog Dimitrija, a proslavi su prisustvovali brojni gosti, politički i stranački saradnici, kao i prijatelji. Među gostima bio i predsjednik stranke Nova Srbija Velimir Velja Ilić. DNS od osnivanja slavi svoju krsnu slavu Mitrovdan. Ja koristim ovu priliku da svim članovima Demokratskog narodnog saveza čestitam krsnu slavu, ali svim građanima koji slave Svetog Dimitrija kao svoju krsnu slavu. Danas je bilo zadovoljstvo u složnoj porodici Demokratskog narodnog saveza slaviti Svetog Dimitrija, ali i velika je čast pozdraviti gosta koji su bili danas ovdje s nama. Mi smo iz Nove Srbije već pobratimi godinama i jednostavno
posećujemo se, družimo se. Evo, danas sam došao da im čestitam slavu. Sa gospodinom Pavićem sam prijatelj već godinama. Mnogo sam puno sarađivao sa ministrom saobraćaja Čubrilovićem. Radili smo zajedno most u Rači, radili smo carinske prelaze, granični prelaz, radili smo mnogo zajedničkih projekata, radili smo zajedno projekat most na Bratuncu i bila je dobra jedna saradnja. Prema tome nastavit ćemo i bit će još zajedničkih poslova sigurno. I evo još jednom svim članovima, jednostavno stranke gospodina Pavića želim da čestitam slavu. Demokratski narodni savez u Prijedoru radit će i u narednom periodu za dobrobit svojih sugrađana, kao što je radio i od svog osnivanja do danas, rekao je predsjednik gradskog odbora DNS-a Prijedor Milenko Đaković na proslavi Mitrovdana krsne slave stranke. Predsjednik gradskog odbora DNS-a Prijedor Milenko Đaković je naglasio da je DNS narodno bio i u proteklim godinama i da mu je narod uzvratio povjerenjem na izborima i svebrojnim članstvom. Složna politička porodica Demokratskog narodnog saveza već dugo vremena slavi slavu svetog velikomučenika Dimitrija, poznatiju narodu kao Mitrovdan. To je vrijeme kad se kao svi pravoslavci i ljudi koji slave okupljaju prijatelji. To je večer kada se opuštaju pored političkog rada i svih poslova koje zajedno radimo. Pričaju se lijepe priče, dogovara se oko daljih aktivnosti i svi se ponašamo u skladu sa protokolom slave. Ja svim članovima Demokratskog narodnog saveza, ali i svim građanima i organizacijama koje slave svetog Dimitrija, želim sretnu krsnu slavu, želim da je proslave u miru i da svi zajedno opet zasučemo rukave i zajedno dalje da gradimo naš grad Prijedor. Po rečima predsjednika Đakovića, DNS je jedna složna politička porodica koja vodi jednu umjerenu, ali vrlo ozbiljnu i kreativnu politiku. Mi smo i dalje porodica koja se dogovara i radi, usaglašava sa narodom sva svoja pitanja koja rješava na političkim poljima i ja vjerujem da će iduća godina pokazati da je Demokratski narodni savez potpuno stasao u jednu zrelu, veliku političku stranku koja će i dalje učestvovati na svim poljima politike, a vjerujem da će još puno čestitih ljudi pristupiti Demokratskom narodnom savezu i tako okupljeni ćemo nastojati da pozitivno mijenjamo političku scenu na prostorima Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, a i nastaviti dalje da razvijamo grad Prijedor. Krsnu slavu Mitrovdan DNS je danas obilježio po 17. put. Obilježavanju Mitrovdana u Prijedoru prisustvala je ministarka uprave i lokalne samouprave Republike Srpske Leila Rešić. Na benzinskim pumpama u Republici Srpskoj već danas se može očekivati blago povećanje cijena goriva. Cijene goriva iznosit će 1,84 do 1,89 konvertibilnih maraka po litri u zavisnosti od teritorije na kojoj se benzinska pumpa nalazi. Ovo je za Euroblitz rekao sekretar grupacije za promet naftom i naftnim derivatima u Privrednoj komori Republike Srpske Zoran Berak. To znači da će gorivo da poskupi do 7 feninga po litri. Berak kaže da su cijene sirove nafte na svjetskom tržištu dostigle skoro 65 dolara po barelu, što je povećanje za gotovo 20%, obzirom da je 8. oktobra cijena sirove nafte na svjetskom tržištu iznosila 55 dolara po barelu. Na Univerzitetu u Banja Luci danas su promovisana 24 doktora nauka, od čega 12 u oblasti društvenih nauka, 7 u oblasti medicine te 5 u oblasti tehničkih nauka. Promocija je organizovana u okviru obilježavanja 42 godine rada ove visokoškolske institucije. Ponosni smo na doktorante jer univerzitet na taj način pokazuje značaj svoje obrazovne uloge, ali i značaj u razvoju društva Republike Srpske i regiona, poručio je rektor Milan Mataruga, koji je podsjetio da je Univerzitet u Banja Luci za 42 godine rada odškolovao 643 doktora nauka, kao i više od 40.000 diplomiranih inženjera i magistara. Također je naglasio da će svi budući doktorati biti testirani putem softvera za plagijate. Svi dalji doktorske disertacije će biti u skladu sa doktorskim studijima. A činjenica i stoji da od 1. oktobra ove godine svi oni koji hoće braniti master, magistarski i doktorat na Univerzitetu u Banja Luci moraju ga
testirati kroz softver na plagijate te postaviti poslije u elektronsku repozitoriju javno vidljivim svim. Doktoranti zadovoljni postignutim kažu da im je naučna karijera uvijek bila na prvom mjestu uprkos brojnim barijerama na koje nailaze u Srpskoj. Ne zanemaruju ni karijeru u Evropskoj uniji. Što se tiče daljih ambicija, od 2010. godine se bavim aktivno naučno-istraživačkim radom i to je neka moja satisfakcija lična, tako da se nadam da ću nastaviti tim putem. Na našoj situaciji mislim da je jako teško dostići najveći stepen obrazovanja, ali uz dobru organizaciju sve se može postići. Perspektive u Europskoj uniji su dobre ukoliko se sa kvalitetom aplicira u Uniju. Univerzitet u Banja Luci ima 17 fakulteta na kojima studira 20.000 studenata iz svih krajeva Srpske i inostranstva. Otvoreni dio od Prijedorske tržnice na Pećanima, koji trenutno ima samo nadstrešnicu, bit će zatvoren sa prednje i bočne strane, a radovi na zatvaranju vanjskog dijela objekta zvanično su počeli juče. Direktor gradske tržnice Darko Zgonjanin je potvrdio da su nakon loših vremenskih prilika počeli radovi na zatvaranju bočne strane gradske tržnice i da je rok završetak radova do kraja 2017. godine. Pa kao što i sami vidite, u ponedjeljak su počeli radovi na zatvaranju nadstrešnice nove pijace na Pećanima. Na tenderu je pobijedila firma Tekton iz Banja Luke i novcem koji je obezbijedila opština vrši se zatvaranje ove nadstrešnice. Opština je za ovu prigodu iz svog budžeta izdvojila 200.000 maraka i ovim zahvatom bit će zatvorene tri strane nadstrešnice na pijaci na Pećanima. Direktor je pojasnio da će bočni dio vanjskog dijela objekta biti zatvoren aluminijskim panelima, a prednji do parkinga panelima u kombinaciji sa odgovarajućom aluminijskom bravarijom. Smatramo da će zatvaranjem ove nadstrešnice stvoriti se bolji uslovi za rad kako sami zakupaca, tako i kupaca koji dolaze da pazare na ovoj zelenoj tržnici. Također, nastupom ovih niskih temperatura i dolaskom zime, vjerovatno da stvorit će se povoljniji uslovi. Kupci i zakupci neće biti izloženi utjecajima niskih temperatura, snijega, kiše, a također i smanjit će se promaja po kome je ovo područje ovdje karakteristično, jer ovaj donji dio grada je otvoren i tako već samim malim nadolaskom bure ovdje postaje nemoguće raditi. Mi se nadamo, napravili smo nekakav prioritet, smatrali smo da je prioritet zatvaranja ove nadstrešnice, da je to najbitnije da se obezbijedi. Ja vjerujem da će grad i dalje ulagati u gradsku tržnicu i da u predstojećem periodu ćemo krenuti ka tome da obezbijedimo ta skladišta i hladnjače za čuvanje voća i povrća. Tržnica na Pećanima, koja ima 126 prodajnih mjesta, otvorena je u julu 2016. i odmah se pojavio nedostatak otvorenog prostora i u zimskim i u ljetnim periodima, kako za prodavce, tako i za robu. U Republici Srpskoj danas je prevladavalo oblačno sa slabom kišom i temperaturom do 15 stepeni i sutra slične vremenske prilike. Sutra ujutru oblačno na sjeveru, u većini predjela s umjerenom oblačnošću. Tokom dana s umjerenom oblačnošću, ponegdje sa sunčanim intervalima. Popodne i uveče na jugu, jugozapadu i zapadu, ponovo jačena oblačenje u slabu kišu ili pokoj pljusak. Najviša dnevna temperatura danas se kretala od 8 do 15 stepeni, u višim predjelima oko 6 stepeni. Sutra jutarnja temperatura od 3 do 8, a najviša dnevna od 10 do 16 stepeni. U petak oblačno, tmurno i svježe vrijeme. Na zapadu i jugozapadu će povremeno padati slaba kiša. Jutarnja temperatura vazduha od 4 do 9, a najviša dnevna od 9 do 13 stepeni. U subotu pretežno suvo i promjenjivo oblačno vrijeme. Ujutru tmurno, ponegdje maglovito, tokom dana malo toplije uz povremene sunčane periode. Popodne je postepeno na oblačenje koje donosi kišu. Jutarnja temperatura od 1 do 7, a najviša dnevna od 11 do 16 stepeni. U nedjelju 12. novembra promjenjivo do pretežno oblačno, povremeno sa kišom. Jutarnja temperatura od 4 do 9, a najviša dnevna od 8 do 14 stepeni. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Inskov izvještaj Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija, nastavak sprovođenja sarajevske politike, poručuju zvaničnici Srpske. Pavić, nema parlamentarne krize u Republici Srpskoj, ali je Stevandić smetnja vladajućoj koaliciji. Rektor Banjalučkog univerziteta Milan Mataruga podnio ostavku.
obilježen Mitrovdan, krsna slava boračke organizacije Republike Srpske. Ustavni sud Španije poništio deklaraciju o nezavisnosti. Sutra oblačno sa slabom kišom. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.